Korišćenje mobilnih telefona od strane ruskih rezervista najverovatnije je omogućilo krvavi ukrajinski napad Himarsom na Makejevku u kom je nastradao veliki broj ruskih boraca. Prema Ruskom ministarstvu odbrane nastradalo je 63 ruskih rezervista, dok iz Kijeva tvrde da je život izgubilo 400 vojnika. Prema prvim informacijama, razlog za napad Himarsom bila je aktivna upotreba mobilnih telefona od strane pristalih vojnih lica. Neprijatelj je koristeći izviđački kompleks Echelon otkrio aktivnost mobilnih komunikacija i lokaciju pretplatnika, rekao je izvor iz Donjecke Narodne Republike za ruski TAS. Broj nastradalih i povređenih i dalje se utvrđuje. Prema do sada dostupnim informacijama, ruski vojnici su bili smešteni u zgradi škole koja je služila kao spavaonica i kasarna, ali i kao skladište municije. Ministarstvo odbrane Ruske federacije je obećalo da će pružiti svu neophodnu pomoć i podršku porodicama i prijateljima žrtava.